što više preispitivanja, analize. Pogledajte, bilo koji trgovac. Dolazi neto, on je već spreman, ima ljetnu odjeću, već u jesenu on ima zimsku odjeću, ide 3 koraka unaprijed. Kako mi gledamo na svoj život? Evo, da se ne lažemo. Šta mislite vi procentualno koliko Bošnjaka zna učiti u Kur'anu, na arapskom? Da bi naučio učiti, evo ja sam, vjerujte, sa jednom grupom od trojica ljudi, ozbiljni ljudi, prošli smo Sufaru za 3 mjeseca, imali smo 2 termina sedmično, ljudi sada, evo, uči u Kur'anu, ali dobro uči u Kur'anu, za 3 mjeseca. 2 termina sedmično. Ljudi dobro uči u Kur'anu. Koliko je naših Bošnjaka, imaju 60 ili 70 godina, ne znaju učiti u Kur'anu. Šta to znači? Pa, brate, vi se malo preispituj. Jesi li stao ondje gdje si stao kada si izašao iz Mete, pa kad si imao 7 godina?